Savet mesne zajednice Preki Šor poklonio dva laptop računara i dva projektora Šabačkoj gimnaziji i osnovne škole Nikola Velimirović u Šapcu. Povodom Međunarodnog dana energetske efikasnosti, Gradska uprava grada Šapca u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike i Kancelarijom za tehničku saradnju Nemačke organizovala aktivnosti u cilju afirmacije energetske efikasnosti u obrazovnim ustanovama. Pripreme za 11. sajam poljoprivrede koji počinje u petak 8. marta u Šapcu polako se privode kraju. Najveća sajamska manifestacija iz domena agrara posle Novosadskog sajma okupit će više od 120 izlagača iz zemlje i regiona. Uspešan sportski vikend za rukometaše metaloplastike, atletičare i plivače Šabačkog kluba Delfin. U Šapcu sutra toplo uz kišu, maksimalna dnevna temperatura 14 stepeni. Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju radiotelevizije AS na licu mesta. Savet mesne zajednice Preki Šor nastavlja da pomaže osnovnim i srednjim školama u Šapcu kupovinom savremene nastavne opreme. Nakon poklona osnovnoj školi Lazaka Lazarević i srednjoj ekonomskoj školi, laptopovi i projektori uručeni su školama Nikola Velimirović i Šabačkoj gimnaziji. Sredstvima mesne zajednice Preki Šor obezbeđena je vredna oprema namenjena učenicima i nastavnicima osnovne škole Nikola Velimirović i Šabačke gimnazije. Deo finansijskih sredstava iz budžeta mesne zajednice usmerili smo na pomoć školama kroz kupovinu opreme koja će olakšati njihov rad, a samim tim doprinijeti kvalitetnijem obrazovanju naše dece. Krajem 2018. smo imali već jednu donaciju gdje smo 10 tableta donirali srednjoj ekonomskoj školi, a osnovnoj školi Laza Lazarević smo donirali LED sjalice i mikrofiber zavese za opremanje učionica. Tokom razgovora sa direktorima gimnazije i osnovne škole Nikolaj Velimirović saznali smo da su im preko potrebni projektori i laptop računari. Upravo iz tih razloga članovi Saveta mesne zajednice Preki Šor su se odlučili za pomoć i donacije ovim školama. Članovi savjeta će dalje raditi u interesima građana mesne zajednice, ovakvim i sličnim akcijama će doprinijeti boljim i kvalitetnijim životom naših sugrađana. Dva laptopa i projektora u ime kolektiva osnovne škole Nikola Velimirović primila je direktorka Vesna Živanović, a projektor namenjen multimedijalnoj učionici uručen je direktorki Šabačke gimnazije Marijani Isaković. Mi smo zahvalni na donaciji jer ovakva vrsta donacije je jako potrebna svim školama u današnje vreme. Mi se zahvaljujemo mesnoj zajednici što će nam omogućiti da na ovaj način osavremenjavamo i dalje nastavu. Inače, to već i radimo, pa kažem još nešto što bih mogla da kažem, su naše kolege prvo mesto osvojile na takmičenju ove godine za ugledni čas. Tako da, znači, ovo što dobijamo će pomoći da li još više i bolje radimo. Svakako mi smo zahvalni, svaka pomoć školi znači. Ovaj put je to donacija koja će pomoći u nekim kulturnim aktivnostima naše škole. Naime, mi našu svečanu salu opremamo kao multimedijalnu učionicu, a to je prostor koji učenici najviše vole, jer se u njoj održavaju pozorišne predstave, festivali i sve one lepe stvari koje sekcije pripremaju. Evo sad imamo goste iz Valjeva i oni se raduju poklonu koju smo dobili. U cilju uvođenja savremenih sredstava u nastavu i lakšeg obavljanja radnih zadataka u osnovnim i srednjim školama, Savet mesne zajednice Preki Šor nastavit će sa saradnjom sa svim obrazovnim ustanovama u gradu. Povodom Međunarodnog dana energetske efikasnosti, Gradska uprava grada Šapca u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike i Kancelarijom za tehničku saradnju Nemačke organizuje aktivnosti u cilju afirmacije energetske efikasnosti u obrazovnim ustanovama. Učenici osnovnih škola sa gradskog i seoskog područja prisustovali su predavanju u Kulturnom centru o energetskoj efikasnosti i obnovljivim izvorima energije, dok se za sutra u Biblioteci Šabačkoj najavljuje promocija energetske efikasnosti u okviru redovnih aktivnosti koje se realizuju u ovoj ustanovi kulture.
Međunarodni dan energetske efikasnosti se po prvi put obeležava u Šapcu dvodnevnim aktivnostima. Prva u nizu je bila namenjena najmlađim članovima društvene zajednice, predavanjem na temu obnovljivih izvora energije. Šabac je prepoznat u Srbiji kao lider na polju energetske efikasnosti. Do sada smo se bavili termoizolacijom stambenih zgrada. Ove godine hoćemo da uključimo najmlađe u taj projekat i hoćemo da energetske efikasnosti primjena obnovljivih izvora energije u Šapcu postane generacijski projekat. Znači da nas najmlađi građani Šapca, a budući ugledni građani Šapca koji će upravljati ovim gradom, znači od školskih dana počnu da razmišljaju o energetskoj efikasnosti i da ne prave greške koje smo mi napravili i da sačuvaju resurse koje, nažalost, mi im ostavljamo u nekom lošem stanju, ali nadam se da će oni biti bolji. Grad Šabac želi da podstakne i pruži priliku kolektivima osnovnih škola da osnuju sekcije za energetsku efikasnost koje bi mogle da budu temelj na kome će biti izgrađena buduća akademija. Danas smo održali edukaciju na temu energetske efikasnosti ovdje u kulturnom centru, pri čemu je učešće su uzele svih 13 osnovnih škola sa teritorije grada. Cilj nam je da formiramo sekcije ili da se već u okviru postojećih sekcija obrađuje tema energetske efikasnosti, da se ukaže djeci koliko je važna ta tema. Naime, sve ove aktivnosti imamo za cilj da povećamo svijest, znači o značaju energetske efikasnosti, a naša djeca će na ovaj način steći nova znanja, moći će da prenesu na svoje vršnjake, na svoje članove porodice i na čitavo društvo. Svaka od škola će na poklon dobiti društvenu igru, igre za energiju, kroz koju će biti izloženi osnovni principi primjene energetske efikasnosti. Da mnogo se radujemo i da ćemo naučiti nešto što nikad nismo imali priliku da naučimo i da ćemo igrati te igrice kao što sva deca vole da igraju igrice. Mi u osnovnoj školi Majur koristit ćemo biomasu umjesto uglja za grejanje zato što je to energetski efikasno. Energetska efikasnost će omogućiti komfornije stanovanje, niže troškove grejanja i zdravu životnu sredinu, zaključak je današnjeg predavanja namijenjenog osnovcima. Sutra u Biblioteci Šabačkoj bit će promovisana energetska efikasnost u okviru redovnih aktivnosti koje se u ovoj ustanovi kulture sprovode. Roditeljski sastanak, kom će prisustvovati roditelji i učenici završnih razreda osnovnih škola, održat će se sutra u svečanoj sali Šabačke gimnazije u 18:00. Na ovom sastanku prisutni će biti upućeni u detalje školovanja u ovoj obrazovnoj ustanovi, reformama gimnazije i načinu upisa na fakultet. Prethodnih godina na ovim sastancima svečana sala je bila puna, a direktorka Šabačke gimnazije Marijana Isaković veruje da će tako biti i ovoga puta. Prema njenom mišljenju, primetna je sve veća ozbiljnost roditelja po pitanju odabira buduće profesije njihove dece. Pripreme za 11. sajam poljoprivrede koji će početi u petak 8. marta u Šapcu polako se privode kraju. I ove godine najveća sajamska manifestacija iz domena agrara posle Novosadskog sajma okupit će više od 120 izlagača iz zemlje i regiona. Organizatori sajma su Radiotelevizija ASI, Odeljenje za poljoprivredu grada Šapca, a pokrovitelj je grad Šapac. Ne samo prema broju sadržaja izlagača, već i posetilaca, Šabački sajam poljoprivrede zauzima visoko mesto u oblasti manifestacije ovakve vrste, ne samo zemlji, već i u okruženju. Prema rečima organizatora, sve teče po planu, a poslednje pripreme polako se privode kraju. Ostalo nam još 3 dana do početka 11. sajma poljoprivrede u Šapcu. Samo da podsjetim, pošto je gledalce, da je organizator ovoga sajma Radiotelevizija Šabac i Odeljenje za poljoprivredu grada Šapca, da je pokrovitelj grad Šabac. Generalni sponsor sajma je NLB banka, zlatni sponsor Institut za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad. Ovo je po svim najavama, po svim parametrima najveći sajam koji smo do sada organizovali. Imamo preko 120 izlagača i ovo je kapacitet, maksimalno ispunjenost i hale i prostora ispred hale sportova, tako da pozivam sve ljude da dođu ova dva sajamska dana, da nas poseti, ima dosta sadržaja, ima dosta izlagača, bit će jako, jako zanimljivih situacija i imamo najava nekih 10 firmi koje su obezbedile sajamske popuste koji se kreću od 5 do 35%. Sajam poljoprivrede će i ove godine biti održan u sportskoj hali Zorka u Šapcu, gde u sredu počinje priprema štandova za dolazak izlagača. Ove godine pripremljen je i bogat propratni sajamski program sa nizom nagrada za posetioce. Dugo smo razmišljali šta na koji način malo naći neke druge manifestacije. Ove godine ćemo imati 2 šatre ispred hale sportova, tako da ljudi mogu da sednu, da popiju i da pojedu, da ne mora ići van u grad da bi to
obavili. Zatim u subotu imamo takmičenje u pripremi gulaša, ima 10 ekipa, više nismo ni hteli da prijemamo, imali smo mnogo više interesovanja, međutim opredelili smo se za 10 ekipa. U subotu će u 14 časova biti proglašen pobednik takmičenje gulaša. U subotu ćemo također na Bini izvlačiti nagradnu igru, u nagradnoj igri rasadnika Pavlović, pošto znate da je sajam 8. marta, svi oni koji kupe bilo koji poklon na štandu rasadnika Pavlovića učestvuju u nagradnoj igri. Rasadnik Pavlović je pripremio 5 nagrada, 5 vaučera u vrednosti od po 5.000 dinara. Zatim biće, u subotu ćemo imati još drugih propratnih manifestacija, dodjela priznanja i sve ostalo što je vezano za naš sajam. U subotu u 14 časova ćemo također imati i za hale demonstraciju jedne nove mašine, to je seckalica za ogrevna drva, tako da će biti dosta tih pratećih manifestacija. Radio Televizija ASKA, organizator sajma, svakodnevno će u informativnim emisijama pratiti događaje pred početak ove važne manifestacije, a svečano otvaranje u petak 8. marta biće emitovano u direktnom prenosu na našem programu. Prema aktuelnom pravilniku o načinu ostvarivanja prava na osnovne podsticaje u biljnoj proizvodnji, u toku je podnošenje zahteva za ostvarivanje ovih podsticaja Upravi za trezor. Iznos podsticaja je 5.200 dinara po hektaru i to 4.000 kao osnovni podsticaj za biljnu proizvodnju, a 1.200 dinara za gorivo, gde računi od goriva nisu potrebni. Zahtevi se primaju zaključno sa 30. aprilom, a podnose se jedanput godišnje. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Šapcu uhapsili su R.I. 91. godište iz okoline Šapca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ugrožavanje sigurnosti. Sumnja se da je on 29-godišnjoj poznanici sa nepoznatih brojeva duži vremenski period slao poruke preteće i uvredljive sadržine. Policija je u stanu osumnjičenog pronašla telefon sa koga je on, kako se sumnja, slao preteće poruke. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega je uz krivičnu prijavu priveden nadležnom tužilaštvu. Sudija za prethodni postupak odredio mu je pritvor do 30 dana. Sportski vikend obeležila je pobeda Metaloplastike nad ekipom Kikinde 29:25, remi Mačve i Rada i porazi rukometašica Medicinara od Bekamenta kao i vaterpolista Šapca od ekipe Jadrana 9:6. Uspešan vikend imali su mladi atletičari na poslednjem prvenstvu Srbije u dvorani i to za starije pionire. Takmičari Ašk Tempa doneli su 2 medalje. Srebro Natalija Grujić na 1500 metara i bronzu Teodor Antić na 800 metara. Uspešni su bili i plivači na drugom kolu Zimske lige Plivačkog saveza Centralne Srbije u Paraćinu. Takmičari Šabačkog delfina osvojili su 6 medalja pojedinačno i 4 u štafeti, 4 puta 50 metara. Da pogledamo i kako nas vreme očekuje narednih dana u našem gradu. U Šapcu sutra toplo, povremeno sa kišom. Maksimalna dnevna temperatura 14 stepeni.
nova kompanija Corteva sa svojim dobro poznatim brendovima. Otkrite široku paletu Pionir hibrida. Iskoristite snagu Pionir hibrida i ostvarite stabilne i visoke prinose. Maksimalna sigurnost i profit u svim vremenskim uslovima. Pionir. Kompanija Corteva još preporučuje herbicide Principal Plus, Mustang i Arigo. Sokopol s 5 tarifa za neograničene razgovore i poruke ka svima i 100 GB interneta. Besplatan roaming u MTEL mrežama. Mogućnost kupovine telefona na rate. Kao i drugog telefona bez ugovorne obaveze. Telefoni za zimske avanture. MTS čuva tvoj svet. Potreban vam je keš? Manja rata. Da duže traje plata. Keš krediti. Vaša NLB banka. Razmišljam domaćinski. Provereno, pristupačno, pouzdano. Seme instituta od nacionalnog značaja. NSME. Gomex, kupi me u četvrtak. Uz kasicu brojalicu, kozmetički set Nivea 399,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Regionalna televizija AS, Šabac. Naš program možete pratiti na području Beograda, Novog Sada, Srema, Mačve, Podrinja, Rađevine i Podgorine u sistemu kablovskih operatera MTS i SBB. Televizija AS emituje program na području Šapca, Mačve i na teritoriji Zapadne Srbije. Poverenje koje traje. Regionalna televizija AS. Da pogledamo još jednom najvažnije vesti. Savet mesne zajednice Prekišor poklonio dva laptop računara i dva projektora Šabačkoj gimnaziji i osnovne škole Nikole Velimirović u Šapcu. Povodom Međunarodnog dana energetske efikasnosti, Gradska uprava grada Šapca u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike i Kancelarijom za tehničku saradnju Nemačke organizovala aktivnosti u cilju afirmacije energetske efikasnosti u obrazovnim ustanovama. Pripreme za 11. sajam poljoprivrede koji počinje u petak 8. marta u Šapcu polako se privode kraju. Najveća sajamska manifestacija iz domena agrara posle Novosadskog sajma okupiće više od 120 izlagača iz zemlje i regiona. Uspešan sportski vikend za rukometaše metaloplastike, atletičare i plivače Šabačkog kluba Delfin. U Šapcu sutra toplo uz kišu, maksimalna dnevna temperatura 14 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju radio televizije AS na licu mesta. Hvala na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz nas. Prijatno.